U našem gradu danas malo i umereno oblačno. Jutarnja temperatura bila je 5 stepeni tokom dana do 20. Slab istočni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je i danas visok i iznosi 1031 milibar. Sutra u Novom Sadu malo i umereno oblačno sa mogućom kišom. Jutarnja temperatura biće 8 stepeni, maksimalna dnevna 17. Slab jugoistočni vetar duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje visok, 1032 milibara. Promenljive vremenske prilike očekuju nas u narednih 5 dana. U četvrtak malo i umereno oblačno sa mestimičnom kišom, u petak više oblaka nego sunca, dok se tokom vikenda očekuje pretežno vedro i toplije vreme. Temperature vazduha tokom dana i dalje će biti iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Jutarnje od 8 do 13, a maksimalne dnevne između 17 stepeni u četvrtak i 21 stepen koliko nas očekuje u subotu i nedelju. Relativno je povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Opre se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi i neraspoloženje.